početku pođimo na atraktivnu izložbu Grad filma Tvornica snova u Muzeju grada Zagreba. Od crvenog tepiha do filmskog trona. Tvornica snova kakvu još niste vidjeli, kažu Vesna Lajner i Daniel Rafaelić, autori izložbe o zagrebačkoj filmskoj povijesti. Od prvog prikazivanja 8. listopada 1896. u zgradi Kola, pa sve do današnjih dana Zagreb živi sa filmom. Od prvog dugometražnog igranog filma Lisinski do Zagrebačke škole crtanog filma, toliko se toga u Zagrebu snimilo, ali izgubilo, pa igrom slučaja je pronašlo ono što nismo znali ni da postoji. To je svakako spektakularan plakat hrvatskog filma Brišem i sudim, pazite, govorimo o 1919. godini, dakle strašno, strašno nešto važno za nas. Film nije sačuvan, sačuvan je plakat koji je pronađen. Snimao je u Zagrebu i Orson Welles, glumile su u njemu velike filmske zvijezde, Jackie Chan, Meryl Streep. Tu je jedan zlatni lav kojeg je iz Venecije 1964. donio Veljko Bulajić za svoj dokumentarac Koplje, a kruna ove filmske priče i naš jedini Oskar za Vukotićev surogat. Ovdje na dohvat ruke. Njuški umjetnik Vilj.